Svu svoju brigu i dilemu oko današnjeg nastupa Mirjana Mapjanića, selektor nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine, Mehmet Baždarević, sinoć uputio stručnom štabu grčke selekcije, rekavši da je on dobro radio nakon dolaska u Zenicu i da će biti spreman odigrati svih 90 minuta, kao i ostali igrači. Selektor i kapiten Edin Džeko sa puno optimizma prezentirao atmosferu u redovima Zmajeva i istakao je da protiv Grčke očekuje pozitivan rezultat. Ova kvalifikaciona utakmica za nastup na svjetskom nogometnom prvenstvu u Rusiji između naše selekcije Grčke privukla je veliku medijsku pažnju. Tako će se stadion na Bilino polju u Zenici sa utakmice izvještavati oko 150 novinara, fotoreportera i kamermana iz 70 akreditovanih redakcija. Pored toga, ljubitelji sporta širom svijeta pratit će ovu utakmicu na malim ekranima, a prijenos će imati čak 22 televizijska kanala, među kojima i britanski Sky Sport 1. Utakmica protiv Grčke igra se večeras od 20:45, a glavni sudija meča bit će Italijan Nikola Rizzoli. Rukometni klub Sloboda Solana, odnosno škola rukometa Sloboda, organizuje treći internacionalni turnir pod nazivom Ljeto u Tuzli 2017, koji će se održati 7., 8. i 9. jula na pomoćnom stadionu Tuše, kao i sportsko-kulturno-privrednom centru Mejdan. Na turniru će nastupiti oko 500 rukometaša iz naše zemlje i regiona. Veliku podršku organizaciji turnira dali su vlada Tuzlanskog kantona i grad Tuzla. Također se govorilo i o predstojećem državnom prvenstvu za juniore na koje se plasirala ekipa Sloboda Solane i ona će 17. i 18. juna nastupiti na ovoj završnici sa još 5 ekipa, a ona će se odigrati u Maglaju. Ove sedmice na terenima po Slanom banjom igra se 19. međunarodni memorialni turnir Goran Tanović. Turnir se nalazi na kalendaru Tenis Evropa turnira. Trajaće 6 dana, a na turniru će učestvovati oko 70 tenisera. Domaćin turnira je teniski klub Sloboda Tuzla. U ovoj godini imamo igrače iz 16 evropskih zemalja, gdje bi spomenuo da imali smo igrače iz Engleske, Španije, Švicarske, Njemačke, Austrije, zatim Rusije, Ukrajine, Finske, Turske i iz regiona kao što su Slovenija, Hrvatska, Srbija, Crna Gora, naravno i naši igrači iz Bosne i Hercegovine. Naš turnir služi jako dobro igračima kao jedna priprema za evropska prvenstva koja slijede u sljedećem mjesecu, gdje će se u nacionalnim savezima već i reprezentacije formirati. A kvalitet je prilično dobar. Imali smo prošle godine bolji kvalitet u ženskom tenisu, a ne u muškom. Ove godine je to suprotno. Sutra su na programu finalni susreti u obe konkurencije.